Od 3. do 5. novembra u Beogradu se održava Kongres Evropskog udruženja za bolesti gornjeg digestivnog sistema. Kongres će okupiti poznate hirurge i gastroenterologe koji se bave patologijom jednjaka i želuca. Učestvovaće preko 50 najistaknutijih predavača, 350 učesnika iz Srbije, regiona i Evrope. Takođe dolazi desetak najcenjenijih hirurga i gastroenterologa iz oblasti ove patologije u Sjedinjenim Američkim Državama. Dvojica su ovoga jutra naši gosti. Profesor Reginald Bell, predsednik Američkog udruženja za bolesti gornjeg digestivnog trakta, on je i predsednik Instituta za hirurgiju jednjaka, Eaglewood, Colorado, i profesor Aleksandar Simić, predsednik Kongresa, šef katedre hirurgije na Medicinskom fakultetu Univerziteta u Beogradu i doktor na prvoj hiruškoj klinici Univerzitetske klinike Kliničkog centra Srbije. Dobro jutro i hvala što ste došli. Dobro jutro. Profesor Simiću, ovo je prvi put da se Kongres održava u Srbiji. Zašto je on važan za našu zemlju i pre svega kakva su vaše očekivanja? Da, ovo je prvi put da se Kongres ovog nivoa održava u našoj zemlji kada je u pitanju problematika, dijagnostika i lečenje oboljenja gornjeg digestivnog trakta. Veličina svega ovoga jeste u činjenici da ćemo na jednom mestu u Beogradu imati najveća, da tako kažem, imena iz ove patologije i Evrope i Sjedinjenih Država, što sve nas koji učestvujemo u ovom kongresu i sastanku čini izuzetno zadovoljni i ponosnim. A sa druge strane, moći ćemo da pružimo mogućnost i našim mlađim kolegama i kolegama koje aktivno rade na ovim patologijama u našoj zemlji da uživo i čuju, ali i da prodiskutuju sa vodećim stručnjacima iz ove oblasti. Profesore Bell, šta su glavne teme Kongresa i sa kojim ciljem se sastajete u Beogradu? Glavne teme ovog Kongresa biće da govorimo o bolestima jednjaka, o najčešćim oboljenjima jednjaka, dakle gorušici i refluksu pre svega. Dobar deo kongresa je posvećen tome da govorimo kako je najbolje lečiti i postavljati dijagnoze ovih najčešćih problema koji pogađaju veliki deo populacije, dakle gorušica i vraćanje želudačnih sokova. Jedan od ciljeva našeg društva jeste da se uvede specijalizacija, da se na jednom mestu okupe gastroenterolozi i hirurzi da razgovaraju o tome, jer u prošlosti nismo baš najbolje razgovarali na ovu temu. I sa Evropskim društvom i Američkim društvom, čiji sam ja predsednik, mi smo zajedno uspjeli da započnemo, da pokrenemo ovaj razgovor i od tada beležimo značajan napredak u lečenju ovih bolesti i to je prava svrha ovog kongresa, da se ljudi nađu na jednom mestu i da razgovaraju. Razgovarat ćemo i o nekim malignim bolestima, o kanceru jednjaka pre svega, ali takođe o gorušici i o refluksu. Profesor Simiću, profesor Bell je skrenuo pažnju na neke od najpoznatijih, odnosno najčešćih bolesti gornjeg digestivnog trakta, odnosno sistema. Recite nam kakva je situacija u našoj zemlji, koliko ima obolelih i koliko uopšte naša populacija zna o tim bolestima? Pa iz decenije u deceniju broj obolelih od ovih stanja se drastično povećava. Sad možemo slobodno reći u ovoj dekadi 21. veka da je, na primjer, gorušica već postala pandemijska ne samo u Srbiji, već i u regionu, odnosno u centralnoj Evropi. Dosta veliki broj i ljudi, ali nažalost i pojedinih lekara, dosta olako shvata ovu simptomatologiju i ne pridaju adekvatnu pažnju. Iz tog razloga dosta često mi na prvoj hiruškoj klinici srećemo bolesnike i ljude koji se nalaze praktično u nekim završnim, vrlo komplikovanim oblicima gastroezofagelne refluksne bolesti koji, da su se na vreme i na pravi način lečili, mogli su biti sprečeni.
To je jedan i od važnih razloga zašto mi sedimo jutros ovde, a i zašto će biti održan ovaj kongres u Beogradu. Jer ono što je važno takođe da napomenem jeste da ovo je prvi put da se ovakav nivo kongresa održava ne samo u Srbiji, već i u regionu Zapadnog Balkana, uopšte na ovim teritorijama, gde ćemo skrenuti pre svega pažnju na značaj i ozbiljnost, jer na kraju krajeva sve se svodi na onu ultimativnu borbu protiv onkoloških problema, a zaista i gorušica i neka druga oboljenja mogu dovesti ka tome. Profesore, baš kada govorimo o tome, šta su neki od najčešćih uzroka ovih bolesti i kakva je perspektiva lečenja? Najčešći uzroci gorušice i GERBA, gastroezofalne refluksne bolesti, jeste oslabljen rad jednog mišića sfinktera na spoju želuca i jednjaka i kad je on oslabljen, to dozvoljava da se sadržaj želuca vraća u jednjak. Ono što nadražava jednjak jeste želudačna kiselina i mnogi ljudi leče gorušicu inhibitorima protonske pumpe i raznim drugim lekovima. Problem kada oni koriste te lekove jeste to što oni ne zaustavljaju refluks, smanjuju simptome gorušice, ali se sadržaj želuca i dalje vraća i to onda može da izazove oštećenje jednjaka koje se ne primećuje, a može čak i da dovede do premalignih stanja u jednjaku. Operacija može da pomogne da se to stanje popravi, da se sfinkter popravi i da se ne vraćaju više želudačne kiseline u jednjak. Istorijski postoje dobre operacije koje se rade minimalno invazivno sa malim rezovima, sa kratkim bolničkim boravkom i brzim boravkom. Imamo i nove tehnologije. Jedna je mali veštački sfinkter koji se stavi oko jednjaka koji se zove Lengsi, koji se otvara i zatvara kako bi propustio hranu i to zaustavlja vraćanje želudačnog sadržaja i takođe usavršavamo hirurgiju, uvodimo robote i mislim da ćete uskoro i vi ovde u Srbiji imati robote gde hirurg sedi za konzolom i pomera šake, a robot upravlja instrumentima. Robot naravno sam ne radi ništa, ali povećava preciznost sa kojom može da se izvede operacija i uvodimo i veštačku inteligenciju u operacione sale kako bi nas navodila tokom operacije, kako bi operacije bile bezbednije i preciznije. Za mene to je budućnost lečenja ovih bolesti. Razvijamo i nove endoskopske metode lečenja refluksa i drugih bolesti jednjaka, da se to radi bez rezova, znači kroz usta, uz pomoć endoskopije. To je sve vrlo uzbudljivo što se tiče naše oblasti. Profesor Simić, evo profesor Bell je pomenuo i neke od najnovijih metoda koje će uskoro biti dostupne u Srbiji. Međutim, koje se trenutno primenjuju? Pa mi smo već decenijama unazad lideri u regionu i u ovom delu Evrope kad je u pitanju takozvana minimalno invazivna hirurgija, odnosno laparoskopska hirurgija. Centar za hirurgiju jednjaka koji sada već postoji skoro pola veka je osnovno mesto za lečenje oboljenja jednjaka i želuca u ovoj zemlji sav taj period. Ono što smo uspeli na Centru za hirurgiju jednjaka poslednjih 20 godina jeste da smo praktično celokupnu hirurgiju u najvećem broju slučajeva prebacili na tu takozvanu minimalno invazivnu, odnosno laparoskopsku tehnologiju. Uvođenje novih stvari koje očekujemo, ovo o čemu je dr. Bell pričao, pre svega uvođenje tog Link sistema i sistema robotske hirurgije, nešto što nas svakako očekuje u budućnosti i nastavlja jedan prirodan proces u dugogodišnjem i dugodecenijskom razvoju Centra za jednjak. Ono što je svakako važno da kažemo, bolje sprečiti nego lečiti. Šta je važno da znamo kada je reč o prevenciji bolesti? Mislim da je ono što je dovelo do porasta rizika od oboljevanja od gorušice i GERBA jeste gojaznost. Dakle, lečenje gojaznosti je najbolji način da se smanje rizik od oboljevanja od ovih bolesti. Drugo što je važno jeste rana dijagnostika. Mislim da često ta rana dijagnostika koja se obično izvodi s pomoći endoskopije ili drugih testova
mora na globalnom nivou da bude centralizovanija i više ljudi treba da bude podvrgnuto ovim testovima. Ljudi rutinski idu na kolonoskopiju kad navrše 50 godina, ali ne postoje slični protokoli za bolesti jednjaka, dakle trebaju nam bolji alati za screening kako bismo odredili ko treba da ide na endoskopiju i postoje nove tehnologije koje mogu pomoći u dijagnostifikovanju Barretovog jednjaka koji je pre maligno stanje. Nekad se proguta pilula koja se vrati, znači postoje bolji načini na koje možemo da dođemo do te rane dijagnostike. Teško je sprečiti ove bolesti same po sebi, jer neki ljudi su prosto skloni tome jer dobiju želudačnu kilu, želudačnu herniju, što je slabost dijafragme koja oslabi ovaj mišić, ovaj ventil, i to je prosto teško sprečiti jer ljudi naprosto od toga oboljevaju, ne znamo tačno zašto, ali možemo da imamo bolju ranu dijagnostiku i da na vrijeme i ranije lečimo pacijente, jer nelečeni refluks utiče na kvalitet života kao i depresija, i zato pravovremeno i pravilno lečenje je važno ne samo za kvalitet života te osobe, već i za njihovo radno okruženje, za dobar san, i zato mislim da pravovremeno rano lečenje je ključ da se ove bolesti drže pod kontrolom. Profesor Simiću, profesor Bell je skrenuo pažnju na važnost, da kažemo, kada govorimo o prevenciji, na važnost pregleda. Recite nam šta su neke od prvih simptoma ove bolesti i kada se one utvrde, da li ishranom nešto može da se popravi i poboljša? Kako pomoći tim pacijentima u tom smislu? Pa kao i u većini adekvatno procesuiranih sistema lečenja, algoritam predstavlja neku osnovu. Tako da, kada dolaze pacijenti se uglavnom žale na dva dominantna simptoma, a to su taj osjećaj gorušice ili pečenje iza grudne kosti, a drugi je neko spontano vraćanje sadržaja iz želuca u jednjak, i to je nešto što se najčešće događa noću, tokom sna. Da bi se utvrdilo da li zaista pacijent ima gastroezofagilnu refluksnu bolest, kako je mi stručno zovemo, i kakav je vid za njegovo najbolje lečenje, prvo je neophodno načiniti gastroskopiju, zatim jedan pregled koji se zove 24-časovna pH-metrija sa impedancom. Ali pre svega, pre nego što se uđe uopšte u dijagnostičke procedure, izuzetno je važno dobro porazgovarati sa svakim pojedinačnim bolesnikom, zato što se svaka od ovih priča međusobno razlikuje. Tek kada onda to uradite, onda ste u stanju da vidite da li je potrebno samo modifikovati način ishrane, da li je potrebno uvesti medikamentoznu terapiju ili je a priori pacijent već kandidat za hirušku intervenciju. Profesore, da skrenemo pažnju na to zašto je važno postojanje udruženja za boljenje digestivnog trakta, koliko često sarađujete i koliki je protok pacijenata? Oba ova društva su prilično nova, naše je staro svega 5 godina i nastalo je zato što nam je bila neophodna ova saradnja između hirurga i gastroenterologa. Trenutno se sastajemo jednom godišnje i drago nam je kad budemo pozvani mi iz Amerike u Evropsko društvo. Srećom, već smo imali veliki broj međunarodnih saradnja. Razgovaramo putem Zooma, razmenjujemo mailove za sve ovo vreme, dakle redovno komuniciramo. A zašto je važno što ova društva postoje? Zato što se tako podiže svest i tako edukujemo i pacijente o ovim oboljenjima. Još jedan od načina na koji refluks i gorušica može da se ispolji jeste problemi sa gutanjem hrane, gdje se hrana lepi, i to je nezgodno jer se ovaj simptom razlikuje i to može da znači da su se kod pacijenta već pojavile premaligne lezije, i to je alarmantni simptom, tako mi to nazivamo. Dakle, ako imate problem sa time gdje se hrana lepi za jednjak tokom gutanja, onda vam treba lekarska nega, a gorušica, to je hroničnije oboljenje i mnogi pacijenti, ako boluju od ove bolesti 5-10 godina i tek tad dođu do operacije, nekad bi moglo to da se izleči ranije, ali često ova bolest sporo napreduje. Mislim da vi ovdje u Srbiji ste daleko ispred Sjedinjenih Država kad je riječ o specijalizaciji u hiruškim programima koje predvodi dr. Simić. Dakle, ta
specijalizacija gde svi dolaze na jedno mesto, u jednu kliniku, je zapravo pravi ključ da se dođe do najboljih mogućih ishoda, hiruških i drugih. Mi to u Sjedinjenim državama nemamo, pokušavamo to da razvijemo, vi to imate i profesoru Simiću bih sada čestitao i celoj vašoj zemlji na tome. Profesor Simiću, kada je reč o kongresu, o učešću naših stručnjaka, šta je važno da kažemo? Da li će se neki od njih uključiti u udruženje? Da, već dosta veliki broj ljudi je član Evropskog udruženja za oboljenja gornjeg digestivnog sistema. Profesor Skrobić i ja smo organizatori ovoga puta, a očekuje se samo iz Beograda i Srbije da bude prisutno negde oko 200 gostiju, s time što ćemo raditi naravno na povećanju broja onih koji će u budućnosti imati daleko aktivnije učešće u ovom udruženju i širiti ovu misao zajedno sa nama. Mnogo vam hvala na razgovoru i gostovanju u jutarnjem programu. Hvala vama što ste nas pozvali. Gosti jutarnjeg programa bili su profesor Reginald Bell, predsjednik Američkog udruženja za bolesti gornjeg digestivnog trakta, on je i predsjednik Instituta za hirurgiju jednjaka Eaglewood Colorado i profesor Aleksandar Simić, predsjednik Kongresa, šef katedre hirurgije na Medicinskom fakultetu Univerziteta u Beogradu i doktor na prvoj hiruškoj klinici Univerzitetske klinike Kliničkog centra Srbije.